Ruska vojska je tokom noći oborila 17 ukrajinskih dronova iznad 4 oblasti Rusije. 6 je presretnuto iznad teritorije Voronješke oblasti, 6 iznad teritorije Saratovske oblasti, 4 su oborena iznad teritorije Belgorodske oblasti i 1 iznad teritorije Brijanske oblasti, navodi se u saopštenju. Lokalne vlasti su saopštile da nema žrtava ili štete na mestima gde su dronovi presretnuti, prenosi agencija RIA Novosti. Sistemi oborili su ukrajinski MiG-29. Zelenski o zapadu ruska sredstva koja su blokirana na zapadu treba da budu ukrajinski novac, tvrdi šef kijevskog režima Vladimir Zelenski. Otvoreno ću reći, to je ukrajinski novac, napisao je on na Telegramu, dodajući da treba da se nađe način da se taj novac što pre preusmeri na Ukrajinu. Zelenski je rekao i da Ukrajini nije potrebna pomoć u organizovanju pregovora sa Rusijom. Potrebno nam je dovoljno oružja, a ne podrška u pregovorima, naveo je on, tvrdeći da je zemlja otvorena za sve konstruktivne ideje u cilju postizanja tobožnjeg pravednog mira.